Samo nekoliko minuta po završetku zabrane kretanja, tačnije u 5:10, krenula je akcija dezinfekcije javnih površina na teritoriji opštine Opovo. Sam početak akcije ispratio je komandant kriznog štaba naše opštine dr. Zoran Tasić zajedno sa članovima kriznog štaba Aleksandrom Spasojevićem i Draganom Živkovićem. Dezinfekcija koja je u utorak odložena zbog padavina sprovedena je u svim mestima naše opštine. Ekipe javnog preduzeća Mladost prskale su centralne zone naselja, površine ispred javnih ustanova, preduzeća i marketa, odnosno sva ona mesta gde je velika frekvencija ljudi u toku dana. Predsednik opštine dr. Zoran Tasić je već za nekoliko dana najavio ponavljanje ove akcije, a u zavisnosti od epidemiološke situacije i kapaciteta komunalnog preduzeća i proširivanja dezinfekcije na sve ulice kao i na stambene zgrade. Evo danas, kao što smo i najavili prethodnih dana, samo što vremenski uslovi nisu to dozvolili, krenuli smo sa kompletnom dezinfekcijom sva četiri naseljena mesta, konkretno govorimo o centralnim zonama i objektima gde se okuplja najveći broj ljudi, prvenstveno mislim na objekte Maksija, objekte Gomeksa, objekte apoteka, objekte doma zdravlja, policijske stanice, opštine i svih drugih javnih institucija gde se okuplja veliki broj građana. Danas ćemo izvršiti dezinfekciju kompletnog naseljenog mesta Opovo, Baranda, Sakule i Sevkerin. Jedna ekipa se već nalazi u Barandi, ona će raditi Barandu i Sakule, dok ova ekipa koja trenutno radi sa nama će uraditi centralnu zonu Opova i centralnu zonu Sevkerina. Ovakvu akciju nastavit ćemo i u narednom periodu, znači samo za nekoliko dana će se ponoviti i očekujem da se u nekom narednom periodu, u zavisnosti od epidemiološke situacije i u zavisnosti od kapaciteta našeg javno-komunalnog preduzeća, proširiti i na kompletno sva naseljena mesta. Dezinfekcija je izvršena sa 6 automatizovanih rasprskivača i jednom prskalicom na traktoru, a kao hemijsko sredstvo korišćen je natrijum hipohlorid, koje je jedno od najefikasnijih dezinfekcionih sredstava. U roku od 2 minuta ispoljava mikrobicidno dejstvo.